Juče je krizni štab opštine Bečej doneo odluku o ukidanju vanrednog stanja na celoj teritoriji opštine Bečej. Tim povodom danas se na konferenciji za novinare obratila Svetlana Vuletić, zamjenica predsjednika opštine, te iznela podatke o broju vakcinisanih građana i pozvala građane da i dalje nastave sa imunizacijom, jer je cilj preći brojku od 50% vakcinisanog stanovništva. Imunizacija se nastavlja i po naseljenim mestima opštine. Što se tiče vakcinacije u Bečeju, na današnji dan dato je 10.440 prvih doza i drugih doza 9.150. Znači, mi bi trebalo malo da pojačamo vakcinaciju, jer smo izvakcinisali prvim dozama oko 35% građanstva, a svi znamo da je cilj da se 50% građanstva vakciniše, pa bih ja pozvala sve koji to još nisu učinili, da se vakcinišu, pogotovo mlađu populaciju, gde je zapažen mnogo manji odziv što se tiče vakcinacije. Isto tako, vakcinalni punkt koji je radio u sportskom centru, počevši od 20. će prestati sa radom i vakcinacija će se obavljati u prostorijama Doma zdravlja, jer oni imaju kapacitet da izvakcinišu oko 100 ljudi dnevno. A kako sada ide dinamika vakcinacije, revakcinacije, nikada se ni ne prelazimo taj broj od 100 ljudi. Isto tako vršimo vakcinaciju i po selima. U Petrovom selu, Bačkom Petrovom selu smo bili 3 puta, u Bačkom Gradištu 2 puta i jednom u Mileševu, s tim što ćemo u četvrtak organizovati vakcinaciju na Poljanicama i sledeće nedelje još jednu vakcinaciju na Mileševu. Covid ambulanta će nastaviti sa radom sve dok bude zaraženih, a evidentan je opadajući broj novoobolelih pacijenata. Apel je da se znači dalje pridržavaju mera, kao što sam rekla na početku, maske gde je propisano u zatvorenom prostoru u kafićima, da rade unutar kafića sa polovinom kapaciteta, i glavni apel je da se u što većem broju odazovu na vakcinaciju. Smo blizu sa toga, trebalo bi još 3-4 hiljade ljudi da izvakcinišemo da bismo na jesen mogli da nastavimo da živimo ovako kao što sad živimo. Mere koje i dalje važe bez obzira na ukidanje vanrednog stanja u Bečeju su obavezno nošenje maske u zatvorenom prostoru, održavanje distance, radno vreme trgovinskih i sličnih radnji je od 6 do 22 sata, ugostiteljski objekti kafići mogu raditi do 24 sata, sa tim da od 18 do 24 sata u zatvorenom delu je zabranjeno reprodukovanje ili izvođenje žive muzike. Također se i dalje mora voditi računa o broju ljudi u svakom objektu, a o poštovanju mera i dalje će brinuti COVID redari.